رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. Dakle, dakle, posebno se vrednuju ibadeti. Isto tako, u 10 dana Dhulhidžeta su ibadeti vredniji nego u drugim periodima, nego u drugim, dakle, periodima. I na vrijednost ovih 10 dana Dhulhidžeta ukazuju, dakle, mutevatir predaje. Odnosno, predaje u koje nema sumnje, dosljega su toliki stepen, da nema sumnje u njihovu vjerodostojnost. Ukazuju, dakle, što Kur'an, što sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na vrijednost ovih 10 dana. Kaže Allah tebareke ve taala u poznatim ajetima na početku sure Bekare: "Wa idh wa'adna Musa 40 lejla." Kaže i kada smo sa Musaom 40 noći susret odredismo. Kažu mufesiri da se dakle od ovih 40 noći da je 10 i 10 dana Dhulhidžeta. Ili kaže Allah dželle zikruhu: "Wa wa'adna Musa 30 lejla." Kaže i odredismo da čas susreta s Musaom bude kad se napuni 30 noći. وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشَرْ I kažu, potpuni smo ih sa 10, sa 10, dakle, dodatnih noći, pa je dakle vrijeme, pa je vrijeme koje odredio gospodar njegov, ispuni se za 40 noći. Pa kažu, dakle, mufesiri, da se ovih 10 spomenuti dodatnih odnosi na 10 dana Dhulhidžeta. Posebnu vrijednost ovih 10 dana ukazuje i to što se Allah, tebareke wa ta'ala, zaklinje ovim dakle periodom pa kaže wal fajr wal layalin ashr tako mi zore i 10 noći kažu mufesiri odnosi se na 10 dana Dhulhidžeta što ukazuje na posebnu vrijednost kod Allaha te bareke ve taala dakle što se tiče ibadeta i što se tiče dakle robovanja Allahu te bareke ve taala u tom periodu. Također Allah tebareke ve taala ove dane naziva poznatim danima i kaže liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah. Kaže i da bi prisustvovali onome od čega će imati koristi i da bi Allaha spominjali kada fi ayamin ma'lumat u danima poznatim. Da bi Allaha spominjali u danima poznatim. Dakle, nazvao je poznatim danima, što ukazuje na njihovu posebnu vrijednost. Imam Buhari zabilježio je od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao, ne postoje dani u kojima su Allahu tebareke wa ta'ala dobra djela draža od ovih 10 dana, misleći na 10 dana, na prvih 10 dana mjeseca Dhulhidžeta. Pa su ga upitali, o Allahu poslaniće, zar je džihad na Allahovom putu, zar je borba na Allahovom putu? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao, ni džihad na Allahovom putu, osim onoga koji ode, dakle, koji ode u borbu i lično sa svojim imetkom i ništa od to dvoje se ne vrati. Žrtvuje svoj život i svoj imetak na Allahovom putu, dakle, samo takav nije bolji od ovih 10 dana. Dakle, ovaj hadith ukazuje na opću vrijednost ibadeta u 10 dana Dhulhidžeta u odnosu na ostala vremena. Kada čovjek čini u drugim vremenima ibadete. Dakle, odnosi se na općenitu vrijednost, da je vrijednija i sadaka, da je vrijedniji namaz, da je vrijedniji post i tako dalje. Allah tebareke wa ta'ala je također spomenuo određene ibadete koji su posebno vrijedni. I spomenuti se, dakle, u posebnim dokazima. Dakle, posebno se o njima govori, a to je zikr i spominjanje Allaha tebareke wa ta'ala u 10 dana Dhulhidžeta. I Allah tebareke wa ta'ala, kada govori u suri Bekare, kada govori o događajima ili o propisima, bolje rečeno, i onome što se obavlja prilikom hađa, kaže فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَذْكُرُ اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ Kada pođete sa Arefata, spominjite Allaha, dakle, zikrite kod Meš'ari l-Harama, dakle, na Muzdalifi. Spominjite Allaha, što ukazuje na vrijednost zikra.
Zatim opet dalje Allah tebareke ve taala u istom kontekstu kaže: "Thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah." Zatim pohrlite odakle hrle i ostali ljudi i tražite oprosta od Allaha. Opet dakle zikr, što ukazuje na vrijednost, posebnu vrijednost zikra u ovim danima. Šta je lakše od zikra? Dakle, da čovjek i kada radi, i kada putuje, i kada sjedi, i kada leži, i kada je bolestan, i kada je zdrav, dakle, uvijek može da zikri, da kaže Allahu Akbar, da kaže La ilaha illallah, alhamdulillah, i tako dalje. I prenosi se, dakle, da su ashabi učili ove zikrove. Dakle, da su učili tekbire u vrijeme 10 dana Dhulhijjata, da su učili riječi La ilaha illallah, da su učili alhamdulillah, dakle, ono što nama poznato, dakle, određeni zikrovi koji to sve spajaju. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Dakle, što se kod nas često uči za vrijeme Bajrama, međutim, to su zikrovi koji su posebno vrijedni, dakle, da se uče u ovim danima. Zatim kaže Allah tebareke ve taala, dakle, u nastavu oko ovoga, dakle, govora u suri Bekare, kaže: فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. Kaže, kada završite, kada okončate vaše obrede, spominjite Allaha kao što spominjete svoje pretke i više od toga. Dakle, bilo je poznato da su Arapi voljeli da spominju svoje pretke, da se diče time, pa im je Allah tebareke ve taala kazao, dakle, da spominju Allaha toliko i više od toga. Dakle, da spominju mnogo Allaha tebareke ve taala u tim danima. Od posebnih vrijednosti ovih dana jeste i post na dan Arefata, kao što je, dakle, vjerodostojno zabilježeno od Ebu Katade radijallahu ta'ala anhu, u hadithu kojeg bilježi imam Ahmed, da je neki čovjek upitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme: šta misliš o postu, dakle, dana Arefata? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: očekujem da će biti taj dan oprošteni grijesi u prethodnoj i predstojećoj godini. Znači, čovjeku koji posti taj dan biti oprošteni grijesi prethodne i naredne godine, što ukazuje, dakle, na posebnu vrijednost ovih dana i da je veliki gubitnik onaj koji ne iskoristi makar ovaj dan u godini. Iako imaju određene predaje, nije vjerodostojno zabilježeno da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio, dakle, svi 10 dana, iako ima razilaženje oko vjerodostojnosti haditha, međutim, ne ukazuje na pokućenost posta, niti da čovjek ne treba posti, naprotiv, treba da posti, jer post u tim danima je vrijedniji u odnosu na ostale, dakle, svih devet dana Dhulhijjata, dakle, do dana, izaći sa danom Arefata. Dakle, pohvalo i lijepo da se posti i da čovjek uzme veliku nagradu ovih dana.